to dolazi do Marena. Milner. Evo Firmina. Firmino! 1-0! Onda Doran se pokali petom. 1-1! Dorans. Mesmit. Dobra škotska kombinacija. Tamo je Hulahan. Nesmit, 2-1! O posljednji pet penala. Hulahan protiv Minjolea, opet i gol je. Pokušao je da ispravi svoju grešku. Samo kontra napad Norwicha. Evo šanse, Henderson! 3-2! Lallana, evo šanse, Firmino, Firmino! 3-3! Evo te koliko na terenu, deluje impresivno. O, kakva loša lopta, Milner! Divna šansa za Milnera! 3-4! Liverpool i Klopp se zabetonirao. Ali prilika za šut. Dobar! 3-3! 4-4! Njegov centar šut. Benteke se tamo bori. Šansa za Liverpool. I dalje opasno. Lallana! 5-4! Ludnica! Klopu sada nije krivo što je 5 minuta produženo.